Dakle, ne treba posebno isticati značaj mini maxi lige, ali evo da se malo osvrnemo i unazad, gospodine Tošiću, znamo da je pobudila veliko interesovanje i da je tu mnogo mladih, odnosno dečaka, pa možemo da kažemo i kog uzrasta, pa da se na neki način kroz brojke izrazimo kako bismo što više dočarali značaj mini maxi lige. Mini Maxi Liga je najveći projekat bazičnog futbola Fudbalskog saveza Srbije uzrasta od 7 do 12 godina koji okuplja dečake i devojčice iz 27 gradova Srbije, počeo od Subotice dole do Preševa, koji se o 17. godinu za redom takmiče i druže kroz Mini Maxi Ligu Srbije na gradskom, regionalnom i na nacionalnom nivou. Preko 10.000 dečaka i devojčice trči dakle za loptom i ovaj projekat je od strane UEFA prepoznat i dobio je priznanje kao najbolji nacionalni projekat u bazičnom futbolu za 2011. godinu. Ove godine je 10. godina Mini Maxi Lige u Pirotu. Mini Maxi Liga u Pirotu je napravljena kao koncept još 2006-2007. godine kao pilot projekat i onda je zaživjela kroz različite takmičenja, ne samo dakle kroz Mini Maxi Ligu. Mi smo želeli i želimo i dalje da budemo društveno odgovorni, da uključimo decu sa posebnim potrebama, djevojčice posebno, dakle su nam ciljna grupa. Jednostavno želimo da vršimo promociju futbola i da deci damo jedno bezbedno okruženje, s obzirom da su to visoki standardi koje Mini Maxi Liga traži, pre svega od organizatora, a s druge strane opštinski okružni fudbalski savez žele da ovo najmasovnije takmičenje za decu uzrasta 7 do 12 godina učine dostupno dakle pirotskoj deci, deci pirotskog upravnog okruga. Ja se zahvaljujem svim predstavnicima gradova i škola i fudbalskih klubova koji će danas prisustvovati u ovom sastanku i dati dakle svoj doprinos predstojećoj decetnoj sezoni Mini Maxi Lige Srbije. I samo ukratko kažemo, da bi se takmičenje odvijalo na jedan pravi sportski način, neophodno je utvrditi propozicije, pravila, neke tehničke detalje. Tako je, pravila i propozicije već godinama su modifikovana pravila, dakle, fudbalske igre. Takođe, bezbednost je pre svega najvažnija, zato sportski centar, kao tehnički organizator, sportski centar Pirot daje zaista bezbedno okruženje za decu. Deca će se ove godine takmičiti u Balon hali, ali takođe i u hali K. Ideja je i želja da ove godine se održe takmičenje i u Beloj Palanci i u Dimitrovu, koji takođe imaju izuzetne sportske objekte. Tako da period od novembra pa sve tamo do maja meseca biće u svim sportskim objektima i ovim napolju na mini pitch terenima iskorišćeni maksimalno za dečju igru i za fudbal kao način druženja, dakle komunikaciju i socijalizaciju dece pirotskog okruga. Zvaničan datum početka takmičenja.